Avram je uzeo još jednu ženu koja se zvala Hetura. Ona mu je rodila Zamrana, Joksana, Madana, Madijana, Jesvoka i Suju. Joksanu su se rodili Sava i Dedan. Dedanovi sinovi bili su Asurim, Letusim i Laomim. Madijanovi sinovi bili su Efa, Efer, Enoh, Avida i Eldaga. Sve su to bili Heturini sinovi. Avram je Isaku dao sve što je imao, a sinovima koje je imao sa inočama dao je darove. Zatim ih je još za života poslao na istok, daleko od svog sina Isaka u zemlju istoka. Ovo su godine Avramovog života što ga je proživeo, 175 godina. Zatim je Avram izdahnuo i umro u dubokoj starosti, star i zadovoljan, i bio je pribran svom narodu. Njegovi sinovi Isak i Ismailo sahranili su ga u pećini Makpeli, koja je ispred Mamrije, u polju Efrona, sina Soara Heteina, u polju koje je Avram kupio od Hetovih sinova. Tamo su sahranjeni Avram i njegova žena Sara. Posle Avramove smrti Bog je i dalje blagosiljao njegovog sina Isaka, koji je živeo blizu Vir Lai Roija. Ovo su događaji iz života Avramovog sina Ismaila, kog mu je rodila Egipćanka Agara, Sarina sluškinja. Ovo su Ismailovi sinovi po njihovim imenima i po njihovim porodicama. Ismailov prvenac Navajot, zatim Kidar, Avdeilo, Mivsam, Misma, Duma, Masa, Adad, Tema, Jetur, Nafes i Kedma. To su Ismailovi sinovi i to su njihova imena po mestima gde su živjeli i po njihovim logorima. 12 poglavara po njihovim plemenima. Ovo su godine Ismailovog života, 137 godina. Zatim je izdahnuo i umro i bio je pribran svom narodu. Njegovi potomci su živjeli između Evile, blizu Sura, koji je istočno od Egipta, i Asirije. Naselili su se pred svojom braćom. Ovo su događaje iz života Avramovog sina Isaka. Avramu se rodio Isak. Isak je imao 40 godina kad se oženio Rebekom, kćeri Vatuila Sirijca iz Padan Arama, sestrom Lavana Sirijca. Isak nije prestajao da se usrdno moli Gospodu za svoju ženu, pošto je bila nerotkinja. Gospod ga je na kraju uslišio, te je njegova žena Rebeka zatrudnela. Sinovi u njoj udarali su jedan u drugog, tako da je ona rekla: ako je tako, zašto da živim? Tada je otišla da traži savjet od Gospoda. Gospod joj je rekao: 2 su naroda u tvojoj utrobi, 2 će se naroda iz tvoje utrobe razdeliti. Jedan narod bit će jači od drugog naroda i stariji će služiti mlađem. Kad je došlo vreme da rodi, u njenoj utrobi bili su blizanci. Tada je prvi izašao sav crven i dlakav, kao da ima ogrtač od dlake. Zato su mu dali ime Isav. Posle njega izašao je njegov brat, držeći se rukom Isavu za petu. Zato su mu dali ime Jakov. Kad ih je rodila, Isak je imao 60 godina. Dečaci su porasli i Isav je postao dobar lovac, čovek koji je dosta boravio u polju, a Jakov je bio neporočan čovek i živeo je u šatorima. Isak je voleo Isava, jer mu je za jelo donosio divljač, dok je Rebeka volela Jakova. Jednom je Jakov kuvao neko jelo. Kad je Isav došao iz polja umoran, Isav je rekao Jakovu: daj mi brzo da jede malo tog crvenog jela, jer sam umoran. Daj mi malo od tog jela, zato je dobio ime Edom. Tada mu je Jakov odgovorio: prvo mi prodaj svoje pravo koje imaš kao prvenac. A Isav reče: evo, samo što nisam umro, šta će mi onda prvenaštvo? Jakov mu zatim reče: prvo mi se zakuni. On se zakleo Jakovu i prodao mu svoje pravo koje je imao kao prvenac. Tada je Jakov dao Isavu hleb i kuvano sočivo i on se najeo i napio. Onda je ustao i otišao. Tako je Isav prezreo svoje prvenaštvo.